U Hidu 220. epizodi konji ponovo jure prikazuju. Izuzetno bogatu ponudu iz međunarodnog sporta započinjemo sa drugom trkom američke triple krune Preakness Stakesom i nastavkom doping drame Medine Spirita. Sledi priča koja nam stiže iz Velike Britanije o takmičarskoj zaprezi nedavno preminulog princa Filipa. U rubrici Rase konja upoznaćemo verovatno najstariju rasu na svetu, skiroskog konja ili konja sa grčkog ostrva Skiros. I na kraju vremenska mašina naše emisije vraća vas na trkački dan kada je pre 10 godina održan Trail Stakes. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.